Učesnici Đurđevdanskih pesničkih susreta takmičili su se u tri kategorije. Najmlađi stvaraoci do 30 godina u oblasti angažovane poezije i na teme po sopstvenom izboru. Iz književnih udruženja u Kniću, Lapovu, Batočini, Aleksincu, Soko Banji, Kragujevačko-studentskog kulturnog centra, Abraševića i udruženja pisaca Kragujevac stigli su pesnički glasovi. Takmičenje se održava u tri kategorije, odnosno za tri nagrade. Jedno je Đurđevdanski venac, nagrada za najbolju pesmu na slobodnu temu, diploma Kosta Abrašić za najbolju angažovanu poeziju i diploma Marko Stamenković za autore do 30 godina starosti. Ove godine su članovi žirija kragujevački pesnici Slavimir Zelenkapić, Radmilo Ristić i Iva Herc. Iva Herc kao prošlogodišnji dobitnik jedne od tri pomenute nagrade, a ova dva starija gospodina su naši, da kažemo, redovni saradnici, oni koji prate naš rad i uglavnom poznaju sve prisutne autore. Đurđevdanske pesničke susrete tradicionalno organizuje Centar za negovanje tradicionalne kulture Abrašević, koji inače kroz jedan segment svojih aktivnosti neguje upravo pisanu reč, književnu ili pesničku.